Prema podacima Kancelarije za poljoprivredu opštinske uprave Šid, na teritoriji opštine pod oraničinim poljima nalazi se oko 37.000 hektara, a u posjedu zadruga i poljoprivrednih gazdinstava. Povoljne vremenske prilike tokom protekle jeseni išle su na ruku ratarima, tako je u najvećem delu obavljeno potrebno zimsko oranje, kaže Dejan Vučenović iz Kancelarije za poljoprivredu. Ima negde oko 37.000 hektara, rekao sam da ukupno, znači sa pšenicom i uljanom repicom, ima negde, zasejano je sedam, negde oko 7.500 hektara, znači otprilike nekih 29.000 hektara biće predviđeno za prolećnu setvu. Od tih, znači ostatak, znači tih 29.000 hektara možemo da je reći skoro da je na svim parcelama urađeno to duboko oranje. E sad ima parcela negde gde eventualno to još nije urađeno, mada to je sve već što kaže kasno za neke, da kažem da to oranje će nešto bolje pogodovati ako se uradi sad ili nešto kasnije. Uglavnom one parcele koje su porane, one su čekaju setvu i pripremu zemljišta. Stručnjaci u ovom momentu ratarima preporučuju da izvrše hemijsku analizu uzoraka zemljišta i utvrde prisustvo hemijskih elemenata kako bi mogli da odrede i potrebne količine mineralnih hraniva za dalji proces proizvodnje.